Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite informativni program Radio Televizije Slobomir. U emisiji Grad, kao i uvijek, za vas izdvajamo sve aktuelnosti koje su obilježile ovaj četvrtak. Direktor preduzeća Semberija Transport Pantelija Mitrović za RTV Slobomir govorio je o budućem statusu pomenute transportne firme i pregovorima sa gradonačelnikom Bijeljine. U registru zajednica etažnih vlasnika u Bijeljini su 283 stambene zgrade, a u gradskom odjeljenju za stambeno-komunalne poslove nemaju podatak o broju još neregistrovanih zajednica. Uprkos najavama meteorologa da će narednih dana biti hladno, korisnici grijanja gradske toplane imaće grijanje samo 2 ili 3 dana nakon 15. aprila. Na liječenju u bijeljinskim COVID bolnicama je 77 pacijenata, 20 na respiratoru, 35 na kiseoničkoj terapiji. Hospitalizovani su srednje i starije životne dobi, a najmlađi pacijent ima 43 godine. U protekla 24 sata bila su 3 prijema, a u protekla 24 sata registrovano je 36 novih slučajeva pozitivnih na virus korona. Jedna osoba je, nažalost, preminula. Epidemiološka situacija je i dalje veoma nepovoljna i zato konstantno apelujemo na javnost da se pridržavaju svih propisanih mjera zaštite koje uključuju nošenje maske, održavanje fizičke distance i redovnu dezinfekciju ruku, kao i predmeta za opštu upotrebu. Poručeno je sa sastanka kriznog štaba bolnice Sveti Vračevi. Rok za završetak izgradnje nove autobuske stanice u Bijeljini produžen je za 4 mjeseca. Umeđu vremenu traju pregovori između gradonačelnika Ljubiše Petrovića i preduzeća Semberija Transport o budućem statusu pomenute transportne firme. Rekao je to za Radio Televiziju Slobomir direktor Semberija Transporta Pantelija Mitrović. Mitrović kaže da je sa gradonačelnikom Bijeljine razgovarao prije mjesec dana i da je taj sastanak uspješno završen. Prvi put sam izašao zadovoljan iz gradske uprave uz obećanje gradonačelnika da će dogovor biti postignut. Petrović mi je prenio da će se adekvatno rješenje koje će biti najbezbolnije i korisno za sve nas svakako pronaći. Varijante su razne, probaćemo sve što bude moguće da se pronađe najbolji kompromis. Karte će se na kraju staviti na sto, rekao je Pantelija Mitrović. Jer cilj i nama, Semberija Transport, i gradu Bijeljini i na kraju krajeva je putnicima da se ta situacija riješi na naj, da kažem, bezbolni način i na korist svih nas. Znači, apsolutno nam nije cilj ni nama kao firmi koja se bavimo sa tom djelatnošću, ani gradske uprave, gradonačelniku, da se za ovo završi nekim sudskim procesom. Ne, to je, da ne kažem, ne zadnja solucija, nego čini mi se i na kraju krajeva nemoguća. Znači, sve ćemo uraditi, na koji način ćemo dogovoriti, to još znači nije definisano. Znači, varijante su razne, da sad što kažem ne govorim, mnogo varijanti ima i pronaći najbolje rješenje. Kada je riječ o lokaciji na kojoj se gradi nova autobuska stanica, Mitrović smatra da je izabrana dobra pozicija. Naime, to je najbolja varijanta za ulazak i izlazak autobusa, pa će se autobuski saobraćaj moći odvijati nesmetano. Da li i kada će doći do dogovora koji će biti dobar za obje zainteresovane strane, pokazat će vrijeme pred nama. Simboličnim porukama nekoliko nezadovoljnih građana Bijeljine iskazalo je protest nadležnim organima u gradskoj upravi zbog, kako navode, lošeg stanja u oblasti komunalne infrastrukture. Javne površine, kružni tokovi na ulazu u grad, šetalište pored kanala Dašnica, ovih dana zarasli su u travu, a u gradu je i problem sa javnom rasvjetom. Daniel Perić, bijeljinski odbornik, navodi da je na jednoj od prethodnih sjednica Gradske skupštine ukazao da se jako malo sredstava izdvaja za održavanje zelenih površina i javne higijene u gradu. Dodaje da ni nakon mjesec dana nije urađena dezinfekcija gradskih ulica, iako je to obećano. Pred gradsku upravu simbolično su donijete makete krava koje pasu travu, ali i kosa. Predložili su gradonačelniku da se priključi volonterskoj akciji košenja zelenih površina u gradu. Pozvali su i sve mlade sugrađane da se priključe akciji košenja ukoliko to uskoro ne urade nadležne službe. Na pisarnicu gradske uprave uručili su i diplomu za najružnije gradsko dvorište u cijeloj Republici Srpskoj. Uprkos najavama meteorologa da će narednih dana biti hladno, čini se da će korisnici grijanja gradske toplane grijanje imati samo 2 ili 3 dana nakon zvaničnog prestanka grijne sezone danas, to je 15. aprila.
Razlog što se ne može planirati dalja isporuka toplotne energije je nedostatak uglja. Isporuku toplotne energije moći ćemo produžiti do 17. ili 18. aprila, jer su količine energenata pri kraju. Nastojimo da obezbedimo dodatne količine uglja kako bismo, ukoliko se nastavi hladno vrijeme, mogli isporučivati toplotnu energiju. Ali moram podsjetiti da je račun preduzeća i dalje blokiran, a potraživanje od korisnika naših usluga iznosit će na dan 15. april oko 400.000 konvertibilnih maraka, rekao je direktor toplane Mladen Krasavac. Na danas održanoj sjednici Savjeta za sport Skupštine grada Bijeljina razmatrana je samo jedna tačka dnevnog reda – trenutno stanje u sportu u Bijeljini. Uzimajući u obzir činjenicu da su u brojnim sportovima završna takmičenja na samom kraju i da već ovog vikenda predstoje najbitniji dijelovi takmičarske sezone, a da sportski klubovi u gradu nisu u 2021. godini dobili ništa od sredstava iz budžeta, Savjet je donio zaključak o interventnoj uplati sredstava za sport u iznosu prošlogodišnje isplate iz prvog kvartala za sve klubove, a na osnovu privremenog finansiranja grada koje je bilo na snazi u prvom kvartalu 2021. Morali smo hitno da reagujemo uvažavajući aktuelno stanje u sportu i činjenicu da je tek juče pokrenuta procedura za raspodjelu sredstava za sport koja mora trajati duži vremenski period. Svi znamo da je prvi dio godine najvažniji sportskim klubovima, a oni do danas nisu ništa dobili od sredstava. Ne smijemo dozvoliti da naši klubovi ostvare niže rezultate od onih koje zaslužuju, a kamoli da se gase. Znamo i svjesni smo koliko je sportistima i sportskim radnicima bilo teško u prva tri mjeseca ove godine i oni svakako ne treba da trpe štetu nekih proceduralnih problema. Zato smo mi preuzeli odgovornost i donijeli ovu odluku, a nadamo se i da će gradonačelnik hitno reagovati, te da će naši klubovi dočekati ovaj vikend koliko toliko relaksirani, rekli su nakon sastanka predstavnici Savjeta za sport. Sastanku su prisustovali predstavnici gradskih klubova sa predznakom radnik, predsjednik Skupštine grada Bijeljina kao i predstavnici Odjeljenja za društvene djelatnosti gradske uprave. Gradonačelnik nije prisustvovao usled ranije preduzetih obaveza. Donošenje redovne odluke o usvajanju raspodjele sredstava za sport i fizičku kulturu za 2021. godinu očekuje se u redovnoj proceduri u narednom periodu. U registru zajednica etažnih vlasnika u Bijeljini su 283 stambene zgrade, a u gradskom odjeljenju za stambeno-komunalne poslove nemaju podatak o broju još neregistrovanih zajednica. Osnovne prepreke u vezi sa registracijom zajednice etažnih vlasnika vrlo često su nesloga među stanarima, rečeno je u nadležnom odjeljenju. U velikom broju zajednica ne postoji mogućnost odgovora između etažnih vlasnika oko samog pokretanja postupka registrovane zajednice kao i dogovora oko imenovanja skupštine, upravnog odbora i lica za zastupanje zajednice etažnih vlasnika. Jedan od problema koji se može javiti kao prepreka za osnivanje zajednice etažnih vlasnika jeste neriješen imovinsko-pravni odnos, odnosno problem knjiženja stanova za pojedine etažne vlasnike, navode iz odjeljenja. Što se tiče pogodnosti u vezi sa registracijom, ističu nadležni, etažni vlasnici moraju biti svjesni da pored toga što je osnivanje zajednice etažnih vlasnika zakonska obaveza, samo zajedničko udruživanje može donijeti normalno funkcionisanje zajednice, održavanje zgrade kao i veća ulaganja koja su neophodna u svim stambeno-poslovnim zgradama nakon određenog vremena. Prema ocjeni gradskog odjeljenja na području Bijeljine postoji dosta zajednica etažnih vlasnika koji mogu biti pozitivan primjer kako jedna zajednica može da doprinese etažnim vlasnicima kada se upravlja na pravi način. Nadležni podsjećaju da je registrovanje zajednice etažnih vlasnika obaveza po važećem zakonu o održavanju zgrada koje je stupio na snagu krajem 2011. godine. Na području Bijeljine postoji dio zajednica etažnih vlasnika koje su registrovane prije stupanja na snagu važećeg zakona o održavanju zgrada, a njihova dužnost i zakonska obaveza je da izvrše preregistraciju i usklade svoje osnivačke akte sa važećim zakonom. Etažnim vlasnicima koji nisu izvršili zakonsku obavezu o registraciji, odnosno preregistraciju zajednice, upućen je apel da se jave u odjeljenje za stambeno-komunalne poslove i zaštitu životne sredine kako bi mogli dobiti detaljnije instrukcije za osnivanje zajednice. Sjetva kukuruza u Semberiji zaostaje zbog nepovoljnih vremenskih prilika, rekao je samostalni stručni saradnik u odjeljenju za poljoprivredu grada Bijeljina Sreten Vučković.
Učković je naveo da je prolećna sjetva kukuruza planirana na 25.415 hektara, soje na 380 hektara, suncokreta od 100 hektara, a duvana na površini od 380 hektara. Kada je riječ o povrću, on je naveo da je planirano da bude zasijano 3.850 hektara površine, a krmno bilje na 1.230 hektara. Ukupno planirana prolećna sjetva biće izvršena na 32.520 hektara, a sporadično je počela 1. aprila, od kada su poljoprivredni proizvođači koristili lijepo vrijeme, ali su zasijane male površine. S obzirom na trenutne vremenske prilike, postoji bojazan kod ljudi koji su izvršili sjetvu da može doći do propadanja sjemena i do ponovnog presijavanja, rekao je Vučković. On je naveo da će sigurno zbog vremenskih prilika doći do pomiranja rokova kada je riječ o sjeti kukuruza. Optimalni rok je april od 5. do 25. a prethodnih godina zbog povoljnijih vremenskih prilika poljoprivredni proizvođači su već od 27. do 28. marta počinjali sjetvu kukuruza, rekao je Vučković. On je dodao da i u slučaju povrtarskih kultura koje su veoma osjetljive na niže temperature, postoji mogućnost od propadanja i izmrzavanja. Ujutru malo da umjereno oblačno, tokom dana sunčano uz malu dnevnu oblačnost i toplije nego prethodnih dana. Vjetar slab sjeveroistočni, minimalna jutarnja temperatura vazduha oko minus 1 stepen Celzijusov, najviša dnevna temperatura vazduha oko 12 stepeni Celzijusovih. Pred sam kraj emisije Grad slijedi još jedno podsjećanje na najvažnije dnevne aktuelnosti. Direktor preduzeća Semberija Transport Pantelija Mitrović za RTV Slobomir govorio je o budućem statusu pomenute transportne firme i pregovorima sa gradonačelnikom Bijeljine. U registru zajednica etažnih vlasnika u Bijeljini su 283 stambene zgrade, a u gradskom odjeljenju za stambeno-komunalne poslove nemaju podatak o broju još neregistrovanih zajednica. Uprkos najavama meteorologa da će narednih dana biti hladno, korisnici grijanja gradske toplane imaće grijanje samo 2 ili 3 dana nakon 15. aprila. Grad je završen. Hvala vam na pažnji. Ukoliko ste nešto propustili, možete nas pratiti na našem web portalu, YouTube kanalu ili Facebook stranici. Naredno izdanje gradskih vijesti na programu je sutra u 18:30. Prijatno veče i ostanite uz program Radio Televizije Slobomir.